Muaze. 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 Jesi se usuo? Ja sam. Vidiš. Hoćemo presvući? Hajde. Hajmo. Idi po pampers. Hajde, ustani. Ustani, idi pampers. Uzmi. Hajde. Hajde da vidimo, znaš li gdje je pampers. Hajde, Muaze. Dobro si krenuo. Hajde, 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 hajde. Jesu jedna ili dva? Znači jedan je dobro, dobro. Šta ćemo sad? Ha? Jesi donio pampers? Ha? Ostavi ga tu dole. Ostavi ga tu, ostavi ga tako. Čučni. Čučni, braco. Tu vidi.